Javna nabavka za izbor firme koja će izgraditi prihvatilište za pse i mačke na teritoriji Novog Pazara obustavljena je, a uskoro bi trebalo očekivati raspisivanje novog tendera, saznaje Radio 100+. Na tender se prijavila samo jedna kompanija, ali njena ponuda je bila veća od procijenjene vrijednosti radova, nakon čega je načelnik gradske uprave donio odluku da se postupak obustavi. Projektom je predviđeno da prihvatilište bude izgrađeno u Čašić Dolcu, da posjeduje upravnu zgradu sa ambulantom i stacionarom, kao i dvije štenare sa boksovima za smeštaj životinja. Tenderom je od izvođača traženo da pored građevinskih radova uradi video nadzor, instalira računarsku i telefonsku mrežu i izgradi rezervoar za vodu, zapremine 73 kubna metra. Izgradnja prihvatilišta koštaće 11,5 miliona dinara bez poreza na dodatnu vrijednost, a 9,5 miliona dinara obezbeđeno iz budžetskog fonda Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave.